nismo ušli u ovaj nastav prvenstva, sigurno spremni i odlični da nastavimo put kojim smo krenuli krajem prvenstva. Znači, čitavo vrijeme se njegovali taj napadački fudbal, agresivan, tako smo i prezentovali utakmicu, prezentovali. Sigurno da pred kraj priprema da smo dočekali još boljim raspoloženju. Kao što znate, na kraju priprema priključili smo se trojica sigurno kvalitetnih iskusnih igrača, to je Fenas Alčinović, Magdalija Čulović i Petar Bašić. I nadam se da će u tokom nastavka ovog dijela prvenstva sigurno dati veliki doprinos uspjesima Čelka koji očekujemo. Sada da znamo da se pojačalo, sad trenutno jedan od najjačijih ekipa u Bosni i Hercegovini. Pa sigurno da je Sarajevo, ja bih rekao, na pravom putu da se izigne iznad ostalih klubova u Bosni i Hercegovini. Kao što ste sami rekli, Sarajevo je uvijek novca, kako u organizaciju kluba, tako i u igrački kadar. Sigurno da su doveli 6-7 izuzetno kvalitetnih igrača za Premier ligu Bosni i Hercegovini, ali u njihove ciljeve i ambicije ne bi ulazio. Mi imamo svoje cilje, svoje ambicije, tako ćemo i nastupiti u subotu u utakmici pred Sarajevo. Tradicija je na našoj strani, na strani Čelika. Pa tradicija kaže da nismo izgubili. Nadam se da će i u subotu ostati. Ne treba puno trošiti riječ na tu utakmicu. Svi znaju šta ta utakmica znači u Zenici, našim navijačima. Ne treba kako poznamo ti da se čovjek motivisao za tu utakmicu. Što se tiče Sarajeva, sigurno da se, što je rekao šef, pojačali. Imaju dobru ekipu, ali to ne mora da znači da su oni sad neki veliki favoriti u ovoj utakmici. Ipak mi igramo pred domaćom publikom, pred svim navijačima. Ja očekujem da će sve jedan igrač više od 120% i uz taj pristup sigurno da se može dosta toga napraviti. Sarajevo uvijek Sarajevo, mislim. I kad se pojača, kad se ne pojača, Sarajevo je Sarajevo. I uvijek je sa Sarajevom bio derbi, tako da... Nadam se najboljem ishodu ako Bog dao, a to je naša pobjeda.